Posle plasmana na svetsko prvenstvo, Slavoljub Muslin sedeo je na klupi Srbije još tri nedelje. Odbor za hitna pitanja Fudbalskog saveza Srbije usvojio je odluku o raskidu saradnje sa čovekom koji je sa našom selekcijom osvojio prvo mesto u kvalifikacionoj grupi. Umesto njega, reprezentaciju će na prijateljskim utakmicama sa Kinom i Južnom Korejom 10. i 14. novembra predvoditi vršilac dužnosti selektora Mladen Krstajić, koji je bio u Muslinovom štabu. Jedino novo ime na spisku od 24 igrača je Sergej Milinković-Savić. Okupljanje reprezentativaca zakazano je za 6. novembar. Dan kasnije sledi put za Aziju. Žreb grupa za svetsko prvenstvo je 1. decembra. Do tada naša fudbalska reprezentacija dobit će novog selektora. Večeras igraju utakmice u fudbalskoj ligi šampiona u grupama A, B, C i E. U grupi A Manchester United dočekuje Benfiku, a Basel ekipu CSKA iz Moskve. U B grupi Celtic će ugostiti Bayern, a Paris Saint-Germain ekipu Anderlechta. U C grupi sastaju se Roma i Chelsea, odnosno Atletico i Karabag. U D grupi Olympiakos dočekuje Barcelonu, a Sporting Juventus. Košarkaši Partizana u četvrtom kolu Evrokupa igraju u Francuskoj protiv ekipe Limoža. Timovi koji su 92. odnosno 93. bili šampioni Evrope, zabeležili su do sada po jednu pobedu i dva poraza u C grupi. Meč u Limožu počinje u 20:30. Na njemu u ekipi crno-belih neće nastupiti Veličković i Samuels, koji su ostali u Beogradu. U poslednjoj utakmici 6. kola ABA lige košarkaši Crvene zvezde pobedili su MZT u Beogradu sa 112:73. Najefikasniji u crveno-belom timu bio je Nikola Radičević sa 17 poena, Feldin je dodao 15. U makedonskoj ekipi Bojan Trajkovski ubacio je 30 koševa. U sledećem 7. kolu Zvezda igra sa Partizanom, dok se MZT sastaje sa Mega Bemaxom. Posle pobede nad Japancem Jujićijem Sugitom sa 6-4-6-2, Filip Krinović u drugom kolu Mastersa u Parizu igra sa Semom Kverijem. 30-godišnji Amerikanac koji je 13. na planeti dobio je jedini dosadašnji duel sa Krajinovićem. Meč prvog kola u Parizu odigraće Viktor Turicki, protivnik mu je Diego Švarcman. 25-godišnji Argentinac je 25. na svetu. Sa našim teniserom do sada nije igrao. U trećem kolu prvenstva Evrope u šahu koje se održava na Kritu, muška reprezentacija Srbije savladala je Crnu Goru sa 3,5:0, dok su dame poražene od selekcije Jermenije sa 3-1. Muški tim u četvrtom kolu igra protiv reprezentacije Češke, dok se ženska selekcija Srbije sastaje sa Finskom.